Zaklada Ana Marija Carević najsrdačnije poziva na komemorativno-molitveni koncert o tužnoj 5. godišnjici Zagrebačkog potresa. Biće to u ponedjeljak 24. ožujka ove godine u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, dan nakon tragičnog 23. u mjesecu kad je preminula naša Ana Marija Carević. Kao i do sada, sjećamo se napose i pokojne Laure Cvijić, koja je žrtva Petrinjskog potresa iz iste 2020. godine. U ovoj svetoj godini, o 1100. obljetnici Hrvatskog kraljevstva, na početku 3. korizmenoga tjedna, nakana je koncerta obnavljanje naše nade i vjere, povratak duhovnim korijenima, usrdna molitva Bogu, te utjeha obiteljima i svim prijateljima dragih pokojnica. Gledamo na smrt otkupiteljevu, ali i na njegovo slavno uskrsnuće, koje je polazište i putokaz svim hodočasnicima nade. Kao prijatelji i dobročinitelji naše zaklade nastupaju Akademski zbor Bazilike Srca Isusova Palma pod ravnanjem maestra Franje Klinara, Akademski muški zbor Fakulteta elektrotehnike i računarstva pod vodstvom maestra Josipa Delivelja, Akademski pjevački zbor Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu Concordia Discourse pod ravnanjem maestra Vinka Karmelića i maestra Lobela Filipića, te zbor Izvor pod vodstvom maestre Ivane Jelinčić. Velika hvala upravi što dobrotom Lisinskog sav prihod od koncerta kao naši dobrotvori ustupaju izravno za našu zakladu. Ulaznice se mogu nabaviti u sakristiji i župnom uredu uz baziliku, privremeni ulaz Draškovićeva 54, na blagajni koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog radnim danom od 13 do 16, od 16:30 do 20 sati i online na ulaznice HR. Na našoj web stranici možete preuzeti audiovizualne materijale koji služe kao pozivnica na koncert. Molimo, prenesite poziv svima, obodrite, dobro nam došli.